Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravlje dobijenim utorak u je u posljednje 24 sata još 81 lice zaraženo koronavirusom, dok je od ostalih opština samo u Osečini potvrđeno tri novo zaražene osobe. Ukupom broja lica na hospitalizaciji je 88, od čega je 71 osoba iz našeg grada, pet iz Ljiga, po četiri iz Ube i Mionice i dvoje iz Lajkovca i Osečine. U kućnoj izolaciji nalaze 1430 osoba, dok je ukupom broja izlačenih od početka epidemije u Kolubarskom okrugu 1872. U posljednje 24 sata nije bilo preminuli kada podsjetimo do sada je 71 lice u Kolubarskom okrugu izgubilo život nakon posljedici izazvani koronavirusom, od čega je u Valjevu preminulo 45 osoba.